je direktor Prijedorske bolnice Mirko Sovlje izrazio zahvalnost privrednicima koji su u vrijeme epidemije prepoznali važnost da se svi uključuju u borbu protiv virusa korona. Ovim putem želim da se zahvalim našim privrednim subjektima, privrednicima koji su prepoznali aktuelnost ovog vremena u kojem je zaista potrebno da svi pomognemo koliko je to moguće i da učestvujemo svi u borbi sa virusom korona koji je postao i svjetski problem, dakle Svjetska zdravstvena organizacija je proglasila pandemiju. Kada se sumira šta je sve urađeno zajedno sa vrijednošću opreme koja je stigla i onom koja je ranije isporučena, te financijskim sredstvima koji su ljudi dali, to ukupno iznosi oko 350.000 maraka, rekao je gradonačelnik Prijedora Milenko Đaković. Dva transportna respiratora je kupilo preduzeće ArcelorMittal, a jedno preduzeće Niskogradnja Marjanović. Klinički respirator su ujedinjeno kupili preduzeće Nikić, Prijedor Putevi i Bosna Montaža. Ova četiri respiratora su nabavljena direktnom uplatom od strane ovih naših preduzeća kod proizvođača respiratora i oni su danas u primopredaji. Mladen Jelača, generalni direktor kompanije ArcelorMittal Prijedor, rekao je da je jedan broj privrednika odmah po izbijanju epidemije pokazao želju da pomogne zdravstvenim ustanovama. Mislim da je zavidno i mislim da je značajno, pre svega što su ljudi iz privrede shvatili da treba pomoći institucijama i da su to kroz ovaj period kome je trajala ova dominantan ovaj epidemiološki problem pomogli i najveći dio opreme je već stigao. Danas stižu neke uređaji koji možda neće biti u funkciji odmah, ali oni su ohrabrujući zato što će institucije imati pre svega ono što im je možda trebalo. NSK Krimanović, direktor Austroneta, pojasnio je da su oni dvojica njegovih prijatelja, Damir Fazlić iz Kanade i Fahrodin Kesić iz Velike Britanije, privatnim donacijama obezbijedili nabavku opreme koja je isporučena bolnici u Prijedoru. Moram još naglasiti da je još jedna firma iz Kozarca, HS Solution, koja je matična kuća u Švicarskoj, a to je ćerka firma, je donirala 8 aparata za automatsku dezinfekciju ruku, isto tako ovdje u bolnici, i 2 aparata Domu zdravlja u Kozarac. Bolnica dr. Mladen Stojanović sada raspolaže sa 7 kliničkih i 3 transportna respiratora. Iz resornog ministarstva je najavljeno da su za ovu ustanovu planirali još 2 klinična. Bolnica dr. Mladen Stojanović sada raspolaže sa 7 kliničkih i 3 transportna respiratora, a iz resornog ministarstva je najavljeno da su za ovu ustanovu planirana još 2 klinička respiratora te jedan anesteziološki aparat. Trenutno se na COVID odjeljenju Prijedorske bolnice liči 17 pacijenata i svi su stabilnog zdravstvenog stanja.